Gospodin nam se zahvali što ste ovo ljetno doba i vrućina odvojili svoje vrijeme da obilježimo, odnosno promovišemo jednu izuzetnu knjigu koja će sigurno ući u anale historije ovog naroda i sadržaju i po obimu, a i po tematici naravno. Udruženje Baton će ove godine, a napunili smo 30 godina od početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, obilježiti, odnosno promovisati sve one knjige koje nismo, a jesu izašle na naše tržište. A tu kažem na prvi korpus, i na drugi korpus, i na treći korpus, i na četvrti korpus ima neku manju monografiju, peti i evo pred nama je sedmi korpus. Znači sve ćemo promovisati, ali i Viteške i Slavne brigade, naravno u dogovoru sa autorima. Večeras je puno, znači večeras imamo puno priče, znači sadržajne, jako interesantne goste i tematiku koju smo pripremili, zato ću skratiti maksimalno, a na samom početku ću zamoliti, znači da proučimo Fatihu, a onda će nam se obratiti pomoćnik komandanta 3. korpusa, svojevremeno bliski saradnik rahmetli generala Alagića, profesor dr. Faik Uzranović posle Fatihe, znači El Fatiha. Neka je rahmet našim šehidima. Doktore, izvolite. Ne mogu, a da ne kažem u uvodu, da nije ovih ljudi ovdje i jedinica koje su vodili, pa i Zenica bi bila Srebrenica, pa UZP bi stigao evo na gore na Preočicu. Jel? A s druge strane, samo se malo sjetismo, podsjetimo, ne samo agresije i rata 92. i 95. nego drugog svjetskog rata. Pa u Zenici smo imali četničku Maltu tamo na istočnoj strani Bosne, a ovamo na zapadnoj Ustašku, odnosno kombinovano Ustaško-Njemačku i tako dalje. I naravno u toku NDH, jeli Zenica, odnosno čitava BiH, bila je u sastavu te državne tvorevine. Ali, vratimo se samo još malo prije toga i sjetimo se pregovora Cvetković-Maček o toj podjeli koja je tamam rijekom Bosnom prolazila otprilike, jel, Zenicu zahvatala i Zenička željezara kao jedan vrijedan industrijski objekat je na neki način, pod navodnicima, pripao srpskom uticaju gdje je u to doba premijer Stojadinović bio jedan od glavnih akcionara u izgradnji teške pruge. Dakle, svi ti interesi su se uvijek prelamali na neki način preko Bosne i naravno preko leđa našeg napačenog i postradalog bošnjačkog naroda. Ja nakon ovih uvodnih riječi ne želim dalje da vas opterećujem. Imamo izuzetnu priliku večeras da poslušamo ove drage i cijenjene goste i zato dajem riječ doktoru Ismiću da nastavi sa vođenjem tribine. Hvala. Hvala vam, profesore. Naš prvi izlagač jeste brigadir Remzija Šiljak. Radi ga je zatekao na dužnosti pomoćnika komandanta Oštini Travnik, formiranje brigade u 3. korpusu, postavljanje na dužnost načelnika štaba 306. brdske brigade, a potom načelnika štaba komande JOH Bosanska Krajina. Formiranjem 7. korpusa biva postavljen za načelnika odsjeka za borbenu obuku i odgoj, a nakon rata obnaša dužnost komandanta komande za razvoj 312. a potom 336. brdske brigade. Nakon penzionisanja aktivno učestvuje u timovima za odbranu optuženih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, generala Alagića, Delića, Mahmuljina i drugih. A kao predsjednik udruženja za zaštitu tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu Srednjobosanskog kantona, organizuje okruge solove, javne tribine i predavanja na temu odbrambeno-oslobodilačkog rata. Izdaje zbornike, monografije i druge publikacije kako bi se istina o borbi za Bosnu i Hercegovinu prenijela na buduće generacije. Brigadir Remzija Šiljak, izvolite. Stvarno mi je drago što sam danas u Zenici, što vas ovdje vidim vesele, razdragane, što znači da ste poprilično zdravi, dok ste mogli na ovoj vrućini doći ovdje i hvala vam na tome. Jer uglavnom gledaju ako ne moram, daje da i ne idem. A vama hvala što ste našli snage i došli da
budete prisutni na promociji ove monografije. Kao što je momak rekao, ja sam predsjednik udruženja za zaštitu tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu Srednjebosanskog kantona koje njeguje tradicije borbe za Bosnu i Hercegovinu i do sada smo objavili više knjiga, monografija, zbornika radova sa okruglih stolova i zbog toga smo sretni jer je budućim generacijama ostavljeno u amanet da mogu nastaviti njegovati tradicije ovo. A inače sam bio na čelu ovog autorskog redakcijskog tima koji je svesredno radio na prikupljanju podataka i pripremi ove monografije. Željeli smo da monografiju pišu oni koji su stvarali sedmi korpus, oni koji su vodili sedmi korpus u ratu. I nije bilo lako okupiti toliki broj autora i raditi. Ovi momci ovdje s moje lijeve strane su dio tog autorskog tima i oni su dali ogroman doprinos i izradi monografije i kvalitetu te monografije. U autorski tim je sačinjavalo 40 autora, koautora, sa istim tolikim brojem saradnika koji su ono evidentirani u ovoj monografiji kao saradnici, ali je još više ljudi učestvovalo u izradi ove monografije. Ja mislim da smo mi jedinstveni, da smo mogli uključiti. Bio sam član tima izrade monografije trećeg korpusa. Jer treći i sedmi korpus za mene je to jedno. Treći i sedmi korpus su kao povezani pupčanom vrpcom, gdje je sedmi korpus izvodio borbena dejstva, bilo su tu i pripadnici trećeg korpusa, a mi smo opet sedmi korpus nikli iz tog trećeg korpusa. Znači, mi smo i treći i sedmi korpus. General Alagić je bio komandant i trećeg korpusa i sedmog korpusa. Kadir Jusić je bio načelnik štaba i trećeg korpusa i sedmog korpusa. Gdje, znači, operacija Vlašić. U operaciji Vlašić učestvuju i jedinice i trećeg i sedmog korpusa i zajednički izvojevaju pobjedu. Da se vrati na monografiju, znači, željeli smo da monografija bude rezultat rada ljudi koji su stvarali i vodili sedmi korpus i jedinice sedmog korpusa unutar u svim borbenim dejstvima. Mi smo uvijek nailazili na razumijevanje svih komandanata. Neko od komandanata nije htio uopšte da učestvuje u izradi ove monografije. Pa to je njegova stvar, ali je zato ipak impozantan broj. U trećem korpusu se, kad se radila monografija, svelo na sedam autora. Znači, monografiju sedmog korpusa, ovoga trećeg korpusa je na kraju izradilo sedam autora, a ovdje je 40 koautora. Monografija, ovdje ovo posebno ja reknem, onaj zbog žena. Ova monografija je teška 3,5 kilograma. 777 stranica sedmog korpusa predstavljeno je ovom monografijom. Govorim 3,5 kilograma, nije uobičajeno da se kaže, ali znam da moja žena kaže daj mi onu tešku knjigu za one oblatne kad pravi. Nije, ali da vam kam, nije dobra ova za oblatne. Kad pritisne sav onaj fil iz curi, znači treba tražiti lakšu knjigu, nije ova za oblatne, pa da znate. Znači, ova monografija za mene predstavlja kao jedan muzej koga može svaki borac imati u svojim rukama. Jer u ovoj monografiji ona je prožeta tekstom, fotografijama, faksimilom dokumenata, kartama, šemama, tabelarnim pregledima, tako da sve ono što je rečeno u ovoj monografiji potkrepljeno je dokumentom. Nismo željeli da u monografiji bude napisano ništa da nam neko može prigovoriti, ovo vam nije tačno, nego sve provjereno, a moguće je
da uvijek nešto izostavimo, ali ako Bog da dopunit ćemo, ali da govorimo istinu i da bude to istina. Pa, monografija se sastoji iz više poglavlja, znači obrađen je period prije stvaranja 7. korpusa, a 7. korpus je formiran i počeo funkcionisati 7. aprila 1994. godine, znači taj period je obrađen, pa je onda obrađeno stvaranje i razvoj 7. korpusa, bitke 7. korpusa tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata, ali nismo željeli ni zaboraviti one koji su boravili u zoni odgovornosti 7. korpusa, pa smo opisali i jedinice koje su dolazile u zonu odgovornosti 7. korpusa, znači iz 3. korpusa 7. muslimanska viteška brigada, zatim manevarski bataljoni, bataljon vojne policije, one koji su dolazili znači gore, od jedinica pri štabu vrhovne komande gardijsku brigadu Crne Labudove, zatim iz 4. korpusa 4. muslimanska laka brigada i jedinice MUP-a iz Zenice i Travnika. Znači, ova monografija nije samo monografija 7. korpusa, nego je monografija dešavanja u zoni 7. korpusa od njegovog formiranja do rasformiranja. Sad, kad bi ja vama govorio onaj sve što je imao, ne biste trebali ni čitati knjigu. Pa da ne bi bilo tako, za uvod, za početak, ja bih rekao da vam ne oduzmam previše vremena, preporučujem da je pročitate, nećete se pokajati. Ako vam bude mrsko čitati, onda barem listajte, jer nema 3 stranice teksta, a da nema i fotografija, ili karta, ili faksimil dokumenta, jer smo željeli da se napravi, da bude interesantna. Hvala vam još jedan put i poslušajte i moje sagovornike, jer oni imaju šta reći više. Prije nešto pročitamo drugu biografiju i našeg drugog promotora čujemo, ja moram reći nekoliko riječi. Vi ste svjedoci da je 2017. godine izašla knjiga Slučaj Tudonska kapija generala Brankovića koji je ponudio čitateljima Tudonsku kapiju pobijenu djecu iz drugog ugla. Isto tako vi znate da je u Srebrenici za 17. juli 2017. godine pokrenuta promocija u Srebrenici, u opštini, pokrenuta promocija Srebrenica laž i podvale srpskom narodu, autorice Ljiljane Bulatović, pa je obustavljena. Šta ovo govori? Ovo govori da ta mašinerija koja je prvo pobila, onda sakrila, onda napravila grobnicu primarnu i sekundarnu i tercijalnu, znači sada ide u institutima beogradskim, pravi ideju da se poravna i jedna i druga strana, a onda će pod dječjom parolom mir, mir, niko nije kriv, to sve se zatvori. Ovo govorim i naravno iz razloga što se pored mene nalazi doktor nauka Amir Kliko koji je bio pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine, a danas radi Institutu za istraživanje zločina. Zašto sam ovo rekao? Zato što je to najhrabriji historičar kojeg ja poznajem. On je najhrabriji historičar, to je jedini čovjek koji ja znam, inače historičari su kukavice, velike su kukavice. On je 10 puta mjere i opet ne smije 11 puta da osjehao. Ovo je čovjek koji hrabro govori šta je bilo, gdje je bilo, navodi činjenice, podatke i on iznosi činjenice, one se sviđale, ne sviđale drugim i drugačijim stranama. Amir Kliko je od heroja, pripadnika armije do danas, historičar u institutu, najhrabriji historičar kojem ustajem ja na noge kao zlatni jedan, zato što piše šta je se dogodilo. Naš naredni promotor jeste dr. Kenan Dautović, rođen Amir Kliko, bosansko-hercegovački historičar i naučni saradnik na Institutu za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu. Dr. Amir Kliko, naučni saradnik Institutu za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu, a od 25. marta
2019. do 25. marta 2020. godine obavljao je funkciju vršioca dužnosti direktora u ovoj instituciji. Rođen je u Jajcu 5. juna 1975. godine, gdje je završio osnovnu školu, srednju školu završio je u Travniku. Diplomirao je na odsjeku za historiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu 2001. godine. Na istom odsjeku i fakultetu završio je postdiplomski studij i magistrirao je 2007. godine iz oblasti bosanskog srednjovjekovlja. Doktorirao je 10 godina poslije na odsjeku za historiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu na temu politička i vojna zbivanja u srednjoj Bosni 1992-1994. U Udruženju za zaštitu tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu obavlja funkciju predsjednika Skupštine. Doktore Kliko, izvolite. Poštovani borci iz starješine Armije Republike Bosne i Hercegovine, pripadnici MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, dame i gospodo, srdačno vas selamim i pozdravljam. Zahvaljujem se organizatoru promocije i izdavaču knjige o 7. korpusu koji su mi ukazali čast da budem jedan od njenih promotora. Čast mi je uvećana zbog učešća u promociji zajedno s uvaženim kolegama i prijateljima Selmom Cikotićem, Kenanom Dautovićem, Amirom Ismićem i Remzijom Šiljkom. Kao jedan od autora knjige i član redakcijskog odbora osjećam obavezu da se ovom prilikom javno zahvalim Remziji Šiljku, bez kojega ova knjiga vjerovatno još ne bi bila objavljena, niti bi imala ovako zavidan naučni, ali i tehnički kvalitet. Gospodin Šiljak uložio veliki napor da potakne autore da napišu svoje tekstove, da obezbedi potrebna sredstva za štampanje knjige, ali i da lično istraži i napiše značajan dio njenog teksta. Osim autorstva u knjizi, Šiljak je kao član redakcijskog odbora i urednik izdanja iscrpno radio i uređivanje tekstova ostalih autora, ali i u pribavljanju i pripremi njenih priloga. Knjiga o 7. korpusu sa svojim prvim poglavljima i pojedinim prilozima ujedno je knjiga o 3. korpusu, jer obrađuje nastanak i djelovanje jedinica Armije Republike Bosne i Hercegovine i Srednje Bosne, a koje su do formiranja 7. korpusa djelovale u sastavu 3. Veza između 3. i 7. korpusa je i general Mehmed Alagić, koji od 1. novembra 1993. do formiranja 7. korpusa u aprilu 1994. bio komandant 3. korpusa s komandom u Zenici. Priča o 7. korpusu neodvojiva je od priče o 3. korpusu. Čak i nakon izdvajanja dijela jedinica iz organskog sastava 3. korpusa radi formiranja 7. bliske veze, saradnje i sadejstvo ti dvaju korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine uspješno nastavljeno. U nekim operacijama 7. korpusa učestvovale su i jedinice 3. korpusa, kao na primjer u operaciji oslobađanja Vlašća krajem zime 1995. godine, što se može detaljno iščitati u knjizi koju večeras predstavljamo. Neću detaljno prepričavati njen sadržaj zbog njegove obimnosti i rad svog nadanja da ćete vi učiniti to u vremenu nakon promocije. U knjizi su detaljno obrađene sve jedinice 7. korpusa, sve njegove prištapske jedinice i službe, ali i ratni putevi tih jedinica od početka do završetka velikosrpske agresije na našu domovinu. Obrađene su i sve operacije na nivou korpusa, od kojih su svakako najzanimljivije operacije oslobađanja Kupresa u jesen 1994. Vlašća s kalendarskim početkom proljeća 1995. Donjeg Vakufa i okupiranih dijelova Jajačke i Travničke opštine krajem ljeta iste godine i učešća korpusa u završnim operacijama u Bosanskoj Krajini. Iz knjige o 7. korpusu izvukao sam sažetak koji ću vam pročitati. Mogao bi ga nazvati kratkom istorijom 7. korpusa od početka do kraja velikosrpske agresije na Republiku Bosne i Hercegovine. U pripremi za ovu večerašnju promociju smatrao sam da će vam to biti korisnije i zanimljivije, a knjigu ćete svakako sami pročitati. Od sredine 80. godina 20. stoljeća do višestranačkih izbora u Jugoslaviji 1990. Savezni sekretarijat za narodnu odbranu proveo je niz reformi oružanih snaga kroz koje je smanjivanjem broja ljudstva
pred počinjavanjem republičkih štabova teritorijalne odbrane svojoj komandi i oduzmanjem njihovog naoružanja značajno oslabio snagu republičkih teritorijalnih odbrana. Cilj tih reformi bio je sprječavanje mogućnosti republika da formiraju svoje vojske i suprotstave se intervenciji Jugoslavenske narodne armije. Bila je to prva, a i najvažnija mirnodopska vojna priprema Srbije za agresiju na Sloveniju, Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Početkom 90. godina istog stoljeća. Bosansko-Hercegovačko republičko rukovodstvo izabrano na višestranačkim izborima 1990. zbog ovih reformi nije imalo efektivnu kontrolu nad svojom teritorijalnom odbranom, a njeno naoružanje držala Jugoslovenska narodna armija u svojim magacinima. U uslovi za pripremu odbrane Republike bili su veoma teški. Dodatno je usložnjavao međunarodni embargo na uvoz oružja i vojne opreme u sve Jugoslovenske republike koji su Ujedinjeni narodi nametnuli krajem jula 1991. zbog agresije JNA na Hrvatsku. Tek sa stjecanjem nezavisnosti u proljeće 1992. Bosansko-Hercegovačko državno rukovodstvo ostvarilo je uslove da formira vlastite oružane snage što je učinilo u jeku početka velikosrpske agresije. Bosansko-Hercegovačko predsjedništvo odlučilo je 4. aprila 1992. da izvrši mobilizaciju jedinica teritorijalne odbrane svih opština i grada Sarajeva. Naredilo je mobilizaciju celokupnog rezervnog sastava milicije, ali i civilne zaštite. Na sjednici 9. aprila donijelo je odluku o objedinjavanju svih patriotskih oružanih snaga na teritoriji Republike koje su djelovale pod raznim oznakama i simbolima osim snaga MUP-a. Svim oružanim snagama predsjedništvo je naredilo da se prijave nadležnim štabovima teritorijalne odbrane radi stavljanja pod jedinstvenu komandu i dobijanja jedinstvenih obilježja. Rok za prijavu bio je 15. april, zbog čega se taj datum uzima kao dan formiranja armije Republike Bosne i Hercegovine. Teritorijalna odbrana dobila od predsjedništva zadatak da u sadejstvu sa snagama MUP-a odbrani suverenitet, nezavisnost i integritet Republike Bosne i Hercegovine i zaštiti celokupno stanovništvo bez obzira na nacionalnost i s ciljem da se što prije obezbijede uslovi za dalji zajednički život svih građana u jedinstvenoj Republici Bosni i Hercegovini. Predsjedništvo je 23. juna 1992. donijelo naredbu o promjeni naziva teritorijalna odbrana Republike Bosne i Hercegovine u Armija Republike Bosne i Hercegovine i naredbu o organiziranju oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Glavni štab oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine naredio je 17. jula formiranje nekoliko brigada i pukova u Srednjoj Bosni. Početkom jula 1992. u Srednju Bosnu došle su i dvije jedinice krajiških dobrovoljaca, sastavljene od radnika zaposlenih u inostranstvu. Bili su to začeci stvaranja trećeg, odnosno kasnijeg 7. korpusa koji je proistekao iz dijela njegovih jedinica. Glavni štab oružanih snaga do kraja ljeta preimenovan je u štab vrhovne komande. Na osnovu odluke predsjedništva štab vrhovne komande ponovio je 9. novembra naređenje za formiranje jedinica 3. korpusa od ljudstva do tadašnjeg okružnog štaba odbrane Zenca, izbjeglica s područja Bosanske krajine i domobilizacijom na terenu među domicilnim stanovništvom. Za komandanta korpusa imenovan je Enver Hadžihasanović. Komandno mjesto korpusa bilo je u Zenci. Od novembra 1992. do aprila 1993. formirane su sve jedinice 3. korpusa. Hadžihasanović je 8. februara 1993. naredio formiranje operativnih grupa Bosanska krajina, Zapad, Istok, Lašva i Bosna. U sastav operativne grupe Bosanska krajina, prema naredbi o njenom formiranju, ušle su 17. krajiška brdska brigada, 7. muslimanska i 305. brdska brigada iz Jajca. Zbog neočekivane potrebe za angažmanom na raznim dijelovima srednjobosanskog bojišta, 305. nikada nije i stvarno ušla u organski sastav OG Bosanska krajina. Zbog slične potrebe komande korpusa za upotrebu 7. muslimanske, komanda OG Bosanska krajina imala je na raspolaganju samo njen prvi bataljon
koji se nalazio u Travniku. Komandant 3. korpusa imenovao je Mehmeda Alekića 16. februara 1993. za komandanta operativne grupe Bosanska krajina. Za njeno komandno mjesto određen je Travnik. U sastav operativne grupe Zapad pod komandom Selme Cikotića bile su 306. brdska brigada iz Travnika, 307. motorizovana brigada iz Bugojna, 308. brdska brigada iz Novog Travnika, 312. motorizovana brigada iz Travnika i 317. brdska brigada iz Gornjeg Vakufa. Za komandno mjesto operativne grupe Zapad određeno je Bugojno. Busovačka 333. i Vitežanska 325. brdska bile su u sastavu operativne grupe Lašva. Zbog izbijanja oružanog sukoba HVO Armija Republike Bosne i Hercegovine u Travniku i Novom Travniku početkom juna 1993. lokalne jedinice 312. motorizovana, 306. brdska i 308. brdska koje su do tada bile u sastavu operativne grupe Zapad izgubile su komunikaciju sa svojom pretpostavljenom komandom u Bugojnu. Pretpočinjene su Mehmedu Alagiću kao najstarijem oficiru po činu u Travniku. Operativna grupa Bosanska krajina time je postala vojnički znatno snažnija. Do jula 1993. u njen sastav iz OG Lašva prešle su 325. brdska i 333. brdska brigada. Pobrojane jedinice operativnih grupa Bosanska krajina, Zapad i Lašva u aprilu 1994. ušle su u sastav 7. korpusa. Ideja za formiranje 7. korpusa pojavila se još u aprilu 1993. Nastala je zbog vojne i političke potrebe, odnosno želje da se objedini krajiški borbeni element u Srednjoj Bosni u zasebnom korpusu, čije bi težište djelovanja bilo ka Bosanskoj krajini. 3. korpus imao je veliku zonu odgovornosti i visoko brojno stanje. Iz tog razloga komandant 3. korpusa Enver Hadžasanović predložio je na savjetovanju starešina štaba vrhovne komande i komandanta korpusa u Zenci tokom augusta 1993. izdvajanje dijela njegovih jedinica u poseban korpus. 1. novembarskog dana 1993. Mehmed Alagić postavljen je na dužnost komandanta 3. korpusa, a Hadži Hasanović je otišao na višu dužnost u štab vrhovne komande. Početkom januara 1994. Bosansko-Hercegovačko predsjedništvo donijelo je odluku o formiranju 7. korpusa od dijela jedinica 3. korpusa. Tadašnje vojno-političke okolnosti nisu dozvolile realizaciju odluke, tako da je formiranje 7. korpusa moralo sačekati završetak sukoba sa Hrvatskim vijećem odbrane. 7. korpus počeo je s radom 7. aprila 1994. čime je Armija Republike Bosne i Hercegovine dobila svoj najmlađi korpus. Operativne grupe Bosanska krajina i Zapad su ugašene, a sve njihove jedinice ušle su u sastav 7. korpusa. U formacijski sastav tog korpusa ušle su i 27. brdska brigada, 37. muslimanska lahka brigada i 370. brdska brigada iz Donjeg Vakufa, koje su formirane nekoliko mjeseci ranije. Naredbom državnog predsjedništva za komandanta korpusa postavljen je Mehmed Alagić, a za njegovog zamjenika Fikret Čuskić. Komandni kadar operativnih grupa Bosanska krajina i Zapad prešao je u komandu korpusa, koja je popunjavana i s kadrovima iz njegovih brigada. Iako se odmah po formiranju 7. korpusa znalo da je njegov budući pravac djelovanja Bosanska krajina, kako po sastavu komandi i dodijeljenoj zoni odgovornosti, tako i po izbjegličkim jedinicama koje su u njega uključene, 17. krajiška, 27. brdska, 37. muslimanska, 305. i 370. brdska. U pogledu te činjenice nije bilo nikakvog nezadovoljstva starješina i boraca u domicilnim jedinicama. Mir za HVO i deblokada puteva snabdijevanja izazvali su porast morala i unapređenje ukupnih uslova u svim jedinicama 7. korpusa. Od proljeća do jeseni 1994. one su logistički oporavljene i osposobljene za izvođenje najsloženijih borbenih radnji. Nakon niza taktičkih uspjeha u cijeloj zoni odgovornosti od Kupresa do Vlašića,
krajem oktobra i početkom novembra 7. korpus uspješno je oslobodio strateški važan Kupres. Oslobađanje Kupresa omogućilo je stvaranje uslova za uspješnost buduće saradnje s Hrvatskom vojskom, koja je nastavila od Kupresa napredovati prema Kninu, kojeg je oslobodila u svojoj uspješnoj operaciji Oluja. Dakle, Oluja je uslovljena ovim našim oslobađanjem Kupresa. 7. korpus započeo je uspješna borbena djelovanja iz 1995. oslobađanjem svih dominantnih visova na Vlašiću u najekstremnijim zimskim i terenskim uslovima. To je bila najblistavija pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine u cijelom odbrbeno-oslobodačkom ratu 1992. 95. godine. Iste godine 7. korpus sudjelovao je u deblokadi Sarajeva, ali je izvodio i borbena dejstva u svojoj zoni odgovornosti. Krajem ljeta oslobodio je Donji Vakuf, Babanovac i druge dijelove Vlašća. Sva okupirana travnička sela, dio općine Jajce i priključio se 5. korpusu njegovim uspješnim borbenim djelovanjima u rejonu Ključa, Mrkonjić-Grada i Sanskog mosta. Za cijelo vrijeme svoga postojanja 7. korpus nije izgubio niti metar teritorije. Čvrsto je branio slobodnu teritoriju i istrajno oslobađao okupiranu teritoriju do posljednjih dana velikosrpske agresije. Hvala vam svima na pažnji. Obzirom da je general Pite Ćuspić, zamjenik generala našeg Kalinića, tako, a i on je u sastavu ove knjige, jer tako učestvovao u svemu ovome, mi imamo njegov kratki obraćanje njegovu travniku, pa želimo da vam pustimo. On je danas odsutan, nije tu, ali evo da čujete i njegovo izlaganje putem klipa u 3 minuta. Počitamo biografiju naših narodnog promotora, trenutnog načelnika općine Travnik i profesora doktora Kirana Davutovića. Moram reći samo jedan detalj, naš sekretar koji čita biografiju, ovaj prvi Pitarik, ima problem, u ovom CV-u je jako puno termina kopljena vojska, RV, PVO, i sad mi se žali i kaže ja ovo ništa ne znam. A šta hoću da kažem, rekao sam iz razloga šta znači našoj djeci ukinuti redovno odsluženje vojnog roka. Tarik je lijep, s puškom ne zna raditi, ne treba, za Boga nikad ne radio, ali sad ne zna ove izraze i kaže ja ću ovo maksimalno skratiti. I na mene, dakle, naš narodni promotor jeste dr. Kenan Davutović, rođen je 24.1966. godine u Travniku, oženjen, postavljen je na dužnost zamjenika komandanta Oružanih snaga Bosne i Hercegovine za operacije, formacijski čin brigadni general. Obrazovanje 1985. godine završio je vojnu gimnaziju, 89. vojnu akademiju, 2000. ratnu zrakoplovnu akademiju u Republici Turskoj, 2006. postaje magistar nauka na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, a 2009. godine postaje doktor nauka Fakulteta političkih nauka isto tako u Sarajevu. Napustio je Jugoslovensku narodnu armiju 1991. godine i početkom rata obavljao je dužnost komandira policijske stanice Turbe, potom načelnika štaba RJŠTO Turbe, a tokom rata pomoćnika NŠ ARJ protivvazdušne odbrane. Tako je. To je Travnik. Istu dužnost kratko vrijeme obavljao u komandi 312. motorizovane brigade, a zatim pomoćnika za obavještajne poslove u komandi operativne grupe Zapad. Formiranjem 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine obnaša dužnost za obavještajne poslove, a krajem marta 1995. godine obavlja dužnost komandanta 712. Brske brigade. Od 2004. Amre, ali još papira. Nema veze. Dakle, od 2000. do 2001. oficire za vezu u Republici Turskoj, od 2001. šef odsjeka za istraživanje i razvoj u Vojsci Federacije Bosne i Hercegovine, zatim voditelj odsjeka, zamjenik komandanta i isto tako
dakle, general armije, je li tako, Republike Bosne i Hercegovine. Doktor Kenan Davutović, izvolite. Zahvaljujem našem mladom momku, još mu nismo ime naučili, u svakom slučaju hvala. Evo ja isto imam i čast i zadovoljstvo da vas poselam i pozdravim, drage Zeničanke i Zeničani. Rijetkost je danas, nažalost, vidjeti ovoliki broj ljudi da se okupi na ovaj vreli dan, onaj popodne, kad bi trebali ono polako, ne možda neko šetnju, pripremati se za šetnju, spavati ili šta već, ovaj, da ste došli. Evo možda kad spominje kolega biografiju, to je neki light motiv u principu ovih mojih istupanja u neko zadnje vrijeme, jer ovaj, imam dojam da smo se mi zamorili armije Republike Bosne i Hercegovine i pobjeda koje smo ostvarili, ko da je to već ono nešto hajde bogati, deplasirano, pa to mi znamo, omladina neće da sluša, a mi se umorili. Mi nemamo pravo na taj zaborav. Znači, mi zaista nemamo pravo. Ja kad sam odlučivao o svojoj sudbini, ja sam odlučio kao profesionalac da ostanem u oružanim snagama, ostao sam u Vojsci Federacije, ostao sam poslije u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Bogata je to karijera, svašta se tu izdešavalo, ali ja sam smatrao da sam nastavio svoju borbu za stvaranje jedine nam domovine Bosne i Hercegovine, svako na svom zadatku i na svom frontu. Ja sam to tako mislio, ja to mislim i danas. Ja sam penzionisan, ali sam se stavio opet na raspolaganje. Šta hoću reći? Hoću reći da oni ljudi koje, evo ja ću kazati kao vjernik, dragi Allah, počastio da budu sudionici jednog vremena koje je bilo jednostavno unikatno. Jeste ono teško, ali mi smo ljudi bili počašćeni da budemo dio stvaranja nečega što nikad nismo imali na ovim prostorima. Znači, nikada, uvijek smo mi bili nečiji, pod nečijim skutima, ginuli smo, a nikad nismo ginuli za svoju državu istinski. I kad smo imali te pokušaje, znamo da kako su oni završavali. Evo ja ću i ovo svoje izlaganje završiti otprilike, nažalost, sa pričom o izdajnicima i šta ja mislim o njima. Nažalost, ili na sreću, Bosna je, evo ja tako napisah ovdje sebi, mjesto gdje sadašnjost brzinom promjene potiskuje prošlost. Mi toliko brzo živimo, na stranu globalizacija, na stranu sve ove promjene koje se dešavaju, a posebno Bosna i Hercegovina, gdje mi nismo završili projekat koji se zove stvaranje države, gdje smo neprekidno pod pritiscima raznoraznim, svakakvim, samo ne možda još oružanim, ali svakakvim, raznoraznim metodama specijalnog rata, razvlači nam se pamet i naš narod je jednostavno u jednom stanju zbunjenosti, jedne teške zbunjenosti i jedne teške neizvjesnosti, a ta neizvjesnost u stvari proizvodi to da naša omladina jednostavno se odlučuje da ide odavde, a mi stariji koji smo učestvovali u ovom svemu, mi ih još ohrabrujemo, jer ni mi više ne znamo šta jeste ili nije. Ali ta brzina promjene nama ne daje za pravo da potisnemo prošlost. Mi na to ne možemo pristati. A ovaj moj prijatelj i brat sa moje lijeve strane, vaše desne, on ima običaj kazati na ovim skupovima da se budućnost, odnosno sadašnjo, živi okrenutošću budućnosti, a ne zaboravljajući prošlost. I to zaista jeste formula. To su floskule, onaj narod koji zaboravi svoju prošlost, ona će mu se ponoviti. Nisu to nikakve floskule. Apsolutno nikakve. Moji roditelji, da su mene učili ko su četnici i ustaše, da sam ja stvarno znao, da sam živio u sistemu, da sam znao prepoznati te četnike i ustaše, nama se ne bi desilo ono što nam se desilo. Ne bi nam se desilo. I koliko god bila teška situacija i danas, mi jednostavno, opet, ako ništa, znamo gdje, šta, kuda i kako. A razlog više jeste i evo ovo naše učešće. Ja sam zaista i sa te strane nastajao. Naš Remzija je čovjek koji je nezamjenjiv po tom pitanju.
da ovo je samo jedno djelo, ja bih rekao, kako kažu Englezi, masterpiece, dakle remek djelo onoga jednog bogatog rada i života, jedne bogate karijere. Ali ima toga puno, jer je ovo nastajalo postepeno, ovo ne može ovakvo djelo nastati odjednom. Ono se zaista godinama slagalo i živjelo. Mi kad smo, dosta puta sam postrojavao vojsku i tako kad se vojska ljuti, te nema brašna, te nema ovoga, te nema onoga, te nećemo mi ratovati, tako dalje. Ja sam uvijek govorio da svi oni koji su u rat ušli zbog mene, neka istupe i neka idu kući. E ja to govorim i danas. Ja ne razumijem uopće odnos prema državi Bosni i Hercegovini, ko biva, šta je ona meni dala, šta ona meni, gdje sam, kuda sam, kako sam, pa mi smo država, ljudi, mi smo država. Prema tome, šta od nje napravimo, tako će nam biti. Ne, nije to neka izvanjska, neki simulakrum, nešto tamo sintetičko, pa ko bi ono će nešto nama izračunati koliko smo mi dali, pa će on nama izračunati, preračunati ili ovo ili ono. Politika je druga stvar, živila se, živit će se i bit će toga uvijek, bit ćemo mi nezadovoljni. Ali država je daleko, daleko iznad politike. Sa njom, se, evo, ako kome nije jasno, nek vidi narode koji nemaju svoju državu, šta im se dešava i kako su ugnjetavani. Prema tome, mi nije problem, mi možemo izabrati da odemo odavde, ali neko će drugi doći na selt i to je to. Ko je spreman da ostavi svoje mezarove i sve ono što mu je sveto, sretno bilo. Ja nisam. Prethodnici su kazali sasvim lijepo, Armija Republike Bosne i Hercegovine je jedan projekat, jedan odgovor na nasilje. I ona se polako rasla, skupa smo mi rasti sa njom, ona s nama i mi smo iz nje, ona iz nas. I u jednom momentu, znači, kako je to tada bilo organizirano i podijeljeno bosansko-hercegovarsko vojište, otprilike zona trećeg korpusa je bila okrenuta prema tamo onaj zapadu, ali je to bio jedan ogroman prostor. I ja se sjećam kao prvi saradnik komandanta operativne grupe Zapad, da smo mi tamo zaista, nismo mi osjećali komandu trećeg korpusa, nismo je mogli, to je daleko. I pred sukobe u Bugojnu, kad smo mi našem džedi dolazili komandantu korpusa da ga pitamo za neku pomoć i tako dalje, čovjek nam je pošteno kazao, ljudi, vi nećete od mene dobiti metka ni vojnika, idite dole, borite se, vidite šta ćete, kako ćete i tako dalje. On to nije rekao zato što nas ne voli, nego zato što nam nije mogao pomoći. I nije bilo mogućnosti za manevriranje jedincama. I zato je bilo dobro da se u datom momentu formiraju jedince opet prema svojim nekim drugim pravcima i u tom segmentu se dešava spoj jednog čovjeka, jedne ideje i jednog projekta koji se zove Sedmi korpus. I to je Allah mu rahmetile, hiljadu mu rahmeta, naš Mehmed Alagić. Nije nama lako bilo sa njim, da vam kažem, težak je to čovjek bio. Težak. Nema spavanja, nema, to je samo bila kanđija, moram ovako kazati. To je bilo nemoguće stvarno izdržati. Ali da nismo tako radili, mi ne bi ništa napravili. Ta želja koju su krajišnici imali da dođu u kući, ja sam je razumio kad sam otišao tamo. Znači, kad sam ja sa svojom brigadom otišao, kad sam vidio onu ljepotu, ja sam tad rekao, ljudi moji, pa imali su oni za čim ginuti da se vrati. U vojničkom smislu, i tekako, znači, on je imao, iako se kasnije malo pridružio našim sastavima, on je imao jasnu viziju šta treba da se uradi, oslobodio je balasta ogromnu jednu jedincu koja je bila treći korpus i omogućio jednom i drugom korpusu da postanu mnogo manevarskiji, mnogo bolji, mnogo pokretljiviji i to je bilo izvanredan potez. Geopolitički kazao sam već, dakle, ta želja spajanja sa petim korpusom, jer peti korpus, to će vam slabo kazati i priznati naši partneri u federaciji od toga da mi nismo glasali za armiju, za Republiku Bosnu i Hercegovinu, ne bi bilo Hrvata ovdje na mapi. Uvijek se kaže da nije bilo njih, ne bi bilo države. Da smo mi izabrali srpsku stranu, ne bi bilo njih nigdje, ako ćemo tako. I drugo, ako ćemo opet tako, onaj peti korpus je držao
ogromnu silu na svojim leđima, znači Republika Srpska Krajina, pa onaj izdajnik Fikret Abdić, pa ovamo s ove strane Vojska Republike Srpske, takozvana i tako dalje, ogromne snage u jednom okruženju, valjalo je to rasteretiti, jer da je pala ta enklava, vrlo teško bi to bilo, dakle geopolitički smisleno, dobro koncipirano, izvrsno urađeno. A simbolički, evo to sam vam kazao. Priča o sedmom korpusu je jedna intenzivna priča, kratka priča, zadnji nastao, prvi se ugasio, ali sasvim sigurno priča koja zavređuje da se priča iz dana i u dan, iz noći u noć, onaj, a svi evo ovdje koji sjede su dali svoje doprinose na ovaj ili na onaj način. Dakle, nije to neka ekskluziva tamo onog prostora, ali eto nas je zapalo da tamo ostanemo. I ono što mi najteže, ja ću vam kazati, šta su dva čovjeka, ajde ako ih možemo nazvati ljudima, kazali. Ovaj prvi zove se Ratko Mladić, presuđeni ratni zločinac, koji je kazao da je najveća pobjeda Srba u agresiji protiv Republike Bosne i Hercegovine sukob HVO-a i armije Republike Bosne i Hercegovine. A najveća pobjeda poslije ratna, to je rekao gospodin Ivanić, jeste da je formiranje oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Na način da armija koja je poslije što je bila vojska federacije, dakle ja potpisujem krvlju svojom da je to bila jedinica spremna da uđe u NATO kad god hoće. Kad god hoće. Sa ovim blokadama mi smo izgubili onu podršku Hrvata, a ovamo smo dobili evo ovo što imamo, zna ministar Cikotić najbolje šta znači blokada na državnom nivou. Kad su ti svezane i ruke, i noge, i glava, i vrat, i sve živo, vrlo teško. Vrlo teško je to egzistirati u tom dijelu. Sve je rečeno o knjizi kao knjizi. Ja ću vama samo kazati, Remzija je malo to napomenuo, naravno, on je jedan skromni čovjek koji će sigurno ostati, koliki god je bio heroj u ratu, on je još veći heroj poslije rata, koliku je energiju dao, ova knjiga nikad ne bi nastala, nikad je niko vidio ne bi da nije bilo njega. Znači, to vam ja odgovorno tvrdim. Mi jesmo učestvovali, može biti više nas nego što je u trećem korpusu, može biti. Ali sve ove praznine koje su bile u ove 3,5 kile, to je popunio ovaj čovjek i on je to izbalansirao tekstualno. Jer to su pisali ljudi koji su od doktora nauka do srednjoškolca ili osnovca ili obrnuto, kako god hoćete. I sad zamislite, i ono što je najljepše od svega ovdje nema da nije bilo mene. Jer obiluju tekstovi onim pričama da nije bilo mene od laganja i petljanije do toga da su nam optužnice sjedili u Banja Luci i u Mostaru, sjedili ili u Zagrebu, pisali na bazi toga da nije bilo mene laganja i petljanije. Nažalost, ovo je izbalansirano, znači Remzija je uvijek tražio da to bude dokumentirano. Zato ovo obiluje faksimilima dokumenata koji su takvi kakvi jesu, svako ih zna, može i pročitati, i ovo štivo možete čitati od ozdo i sredine, od ozgo, kako god hoćete, pregledati onako, je li vam dosadno ili nije. Ovdje čak imaju novčanice one što smo trošili u ta doba, imaju grbovi, ima kako je funkcionirala civilna vlast, koliko izbjeglica došlo, znači cijeli jedan, kako on reče, muzej. U ovih koliko, ne znam, nija strana ima. 777. Eto, hvala ministri. Znači, muzej, eto, bukvalno jedan koji jednostavno je takav. I evo da kažem, onako, pošto sam uvijek emotivan kad su ove stvari u pitanju, nama se ovo rasulo dešava, nastavlja se, ja sam tamo i objavljivao i pisao, mene jako pogađa ovo što se je desilo našem komandantu generalu Mahmuljinu. Jako me pogađa, pogađa me zato što su njega dali ljudi koji su bili oko njega, a dokaza za to za što je on osuđen, toga nije bilo. Alagića smo također prodali mi, nije niko došao sa strane, mi smo to uradili. Danas pričajući o Križančevom selu, Bošnjo se tri puta navraća. Tri puta se Bošnjo navraća da kaže šta ono još ima da popljuje drugog Bošnju koji je tamo negdje nešto bio uradio, nije li radio, nije bitno. Znači, niko ovdje ne govori o kebama, da ne pričam. Niko ovdje ne govori da treba braniti zločin. Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj. Ali isto tako ne možemo puštati naše ljude na izvodu
Onaj, danas smo spominjali na kakvog u Zenici leži, niti ga ko spominje, niti ga se ko sjeća, niti mu zna familiju, ni ništa. To smo mi krivi, nije nama kriv, niko za to. To je naša sramota. Govorio sam o nezadovoljstvu boraca. Ja ga dijelim, razumijem, puno toga. Ali kad je dan šehida, kad je obilježavanje godišnjice brigade, kad se obilaze, pa to su naši ljudi, saborci, mislim, ne možemo to bojkotovati. Ne možemo, nemamo pravo. Ne dolazi tamo niko radi mene. Neko god dođe radi mene, ne mora nikad doći, nikad. Ali radi čovjeka koji je poginuo do tebe, pa zar to nije, mislim, ne možemo to, te stvari raditi. Ovdje kažemo, pišemo, mi smo se satrli pišući. A ko nam ovo čita? Jer mi smo zaradi izgradnje Bosne i Hercegovine halalili naše nastavne planove i programe da naučimo djecu sistemski šta je bilo. I sad se moramo dovijati kako ćemo to uraditi. Ali mi to ne smijemo prestati raditi. Mi moramo doprijeti do naše djece koja je jedna sasvim neka druga generacija koja je takva kakva je i tražiti puteve da ih naučimo, da im prenesemo ovaj emanet, jer Bosna je emanet, braćo i sestre, emanet je Bosna. I samo ću još kazati da svojom slabošću i nejedinstvom mi ašćare zazivamo nove pogrome. Znači mi to zazivamo, jer onaj ko je jak, ko je ljut, kojem jest mal, ali je opasan, hoće ujest, hoće udarit, hoće vratit, uzvrat, njega se plaho ne dira. Ali kad neko vidi da si ti slab, pa ti se sam nudiš i izručuješ da ti neko dođe i pokuca na vrata. Dakle, evo, ja vam se zahvaljujem što ste došli da podijelite ovo vrijeme sa nama. Ja nas sve pozivam da dobro promišljamo gdje smo, šta smo i kako smo, na stranu politika, kampanje i tako dalje. Država Bosna i Hercegovina mora biti iznad nas svih pojedinačno. Živi i zdravi bili. Hvala generalu i načelniku općine Travnik na emotivnom govoru. Ovo što ćemo pustiti sad mali video da se prisjetimo našeg rahmetli generala Alagića, ali u trećem dijelu ovog videa ćete vidjeti prvi puta ekskluzivno, znači ovo još nikad nije prikazano, kada su Zeničani, odnosno Zeničke jedinice, predstavnici komande i političkog rukovodstva otišli na Vlašić po dubokom snijegu da čestitaju osvajanje Vlašića. Pogledajte ovaj video pa da predstavimo zadnjeg promotora. Ovu smo kasetu našli u Buđevom podrumu. Čovjek donio u torbi nekoj velikoj starim čekerima, kaže, vidite ako šta proberete. Htio da baci. Ima toga po našim kućama puno i to treba ovo spasiti. Evo vi to prvenstveno već raz prvi put vidite. Ovdje general Saki Mahmuljev ima 43 godine. Prije nego što najavim zadnjeg promotora, želim da kažem nekoliko riječi. Hadžija Hajro je uslikao ove slike iz knjige i to je bilo nekoliko stotina slika, a ja sam ih morao u Wordu okretati u programu da ih fino okrenem, da i vi možete vidjeti čas. Međutim, gledajući ove slike, razmišljam, poneku suzu pustim i kažem, Bože dragi, kako smo bili nekad jedinstveni. I gladni, i žedni, i preplašeni, i napaćeni, ubili nam najmilije, ali opet smo bili jedni u drugi. Danas smo podijeljeni politički, pogledajte koliko to daleko ide po svaku cijenu i nije važno koja je politika, gledajte da nema brat bratom. Ono što sam ja posebno počašćen na Zenicu jeste činjenica da smo mi u Zenici postavili jednog komandanta iz Krajine, mi iz Zeničani, a onda smo posle njega stavili još jednog Krajišnika. A to znači da se tada nije posmatralo to na takav način. To je veliko, danas ne može brat s bratom. Druga stvar. To je se bilo tada pripremilo, međutim, kažem, gledam ove slike i zavidim u kakvom se i ponosim se u kakvom sam vremenu živio. Druga stvar koju želim reći, pripremio sam jedan citat, kratak je, jako kratak, ali hoću da kažem ono iz knjige Normana Cigara, Genocid u Bosni, politika etničkog čišćenja, 19. stranica. Znate, imate starijeg Busha. I počinje rat u Bosni i Hercegovini, srpska propaganda ne da da se počne intervencija u Bosni i u kongresu se vode duge rasprave, da li da se Amerika uključi i tako dalje i tako dalje. Međutim, američki ministar odbrane, koji se kaže William Perry, će reći da nije Americi baš preporučljivo da ulazi u konflikt u Bosni i Hercegovini, zato što je to takozvani slučaj žabe i škorpiona.
ispričao je to u kongresu i rekao da nije Amerika za to. A šta je slučaj žabe i škorpiona? Znači, naišla je bujica, žaba pliva normalno, tako znate, škorpija ne može, zatekla ga je voda na jednom kamenu i onda ona škorpija moli žabu, pomozi mi da prenesi me na drugu obalu. Kaže, žaba, ja te neću prenijeti zato što ćeš me ubiti žaokom. On kaže, nije mi u interesu da te ubodim žaokom, zato što mi je u pitanju preživljavanje. I žaba povedena, znači povedena s tom etomidijom i hvala Bogu, tako treba da preživi škorpija, stavi ga na svoja leđa i počne da plivaju kroz baru. Međutim, dok plivaju ka obali, u jednom trenutku ubodi. Pita žaba škorpiju na svojim leđima, zašto si me ubola? Sad ću ja potonuti, umrt ćemo i ja i ti. Kaže, nisam mogla odoliti. Ovaj će vic biti ispričan u Američkom kongresu, William Perry, ministar odbrane, da se Bosna, da se američke vojne formacije ne uključuju u konflikt Bosne, jer je ovdje oduvijek bilo ja, tebe, ti, mene i tako dalje, i tako dalje. Pogledajte neko izlaganje, ovih dana se pojavilo na internetu, Karadžić kaže, mi nismo ni krivi, ni dužni. Muslimani se biju stoljećima i hiljadama godina između sebe. Nije to slučajno. I na kraju da pričam nešto što sam bio sudionik. 93. kad sam u Londini izgubio ruku, na jesen, samo u zimu, počeo sam rat u ratnoj fizičkoj školi kao profesor inženjerije. Tamo sam došao, to je bila već vojna akademija koju je pokrenula Armija Republike Bosne i Hercegovine. Bila je zima, bila je velika glad. General Kemo Karišik, Meho Kemo Karišik, komandant te prve vojne formacije koja će imati zadatak obuke, a ovdje ga imate na slikama kako živi sa Rahmetli Alagićem, drži sastanak, tu su sve generali i on priča o vojnom školstvu gdje će se oficiri, gdje je rat zatekao na stotine i na hiljade oficira koji su bili tokari, rudari, zidari i odjednom su sad postali vrhunski oficiri, kako će ta ratna fizička škola u Zenci njih obučiti i dati im još bolji špic za oslobađanje Bosne. Ja se sjećam, general Kemo Karišik kaže jednu rečenicu i kaže ovako, odlučili smo, odnosno u vrhu u Sarajevu i tako dalje, mi oficiri odlučili smo da se Armija Republike Bosne i Hercegovine iz defanzivnog okrene u ofanzivno stanje. Allahu dragi, ja gledam generala Kemo Karišika s onim stolci u ćošku i kažem, joj što vam ovaj čovjek priča, pa mi nemamo šta jest, a kako ofanzivno, defanzivno da nas je da nas ne ubiju, samo da nas ne stignu, pa Bože mili, samo da nas ne udariju na granata sila koja pada. A on je toliko jasno, upečatljivo, stabilno i jasno govorio kako ćemo mi prerasti iz defanzivne u ofanzivnu i vrlo brzo osloboditi Bosnu. Kažem, Bože dragi, ili je ostario, ili je posenilio, ili ne zna što govori. Vrlo brzo je Armija Republike Bosne i Hercegovine ukrenula stanje u svoj korist i bio sam svjedokom kako sam ja bio krivo tužio čovjeka, a kako su naši oficiri Armije Republike Bosne i Hercegovine generali i tekako bili u pravu i imali jasnu sliku kako to treba ići. Ne daje da dopljujemo naše generale, oni su naš ponos i naša vojska. Narodni promotor, ministar dr. Silvo Cikotić, rođen je 25.1.1964. godine u selu Trpeti, Berane, Crna Gora, gdje je završio osnovnu školu. Vojnu gimnaziju je završio u Beogradu, a vojnu akademiju u Beogradu, Rajlovcu i Zadru. U školskom centru protivvazdušne odbrane u Zadru je radio od 1976. godine pa sve do početka rata. Nakon početka rata u Bosni i Hercegovini napustio Jugoslovensku narodnu armiju i priključio se Armiji Republike Bosne i Hercegovine. Tokom rata obavljao je više različitih dužnosti u Armiji Republike Bosne i Hercegovine, koja je najbitnija dužnost komandanta operativne grupe Zapad i načelnika štaba 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Od početka 1995. godine pa sve do sredine 1997. radio je kao vojni ataše Republike Bosne i Hercegovine u Sjedinjenim Američkim Državama, a tokom tog perioda je učestvovao u Dejtonskim mirovnim pregovorima kao vojni predstavnik u državnoj delegaciji. Nakon povratka iz Sjedinjenih Američkih Država, obavljao je više različitih dužnosti u vojsci Federacije Bosne i Hercegovine, od čega je najbitnija dužnost komandanta 1. korpusa od početka novembra 2000. godine pa do kraja maja 2004. godine.
Od početka 2016. godine do oktobra 2018. godine radio je kao savjetnik u kabinetu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Ezet Begović. Početka novembra 2018. godine i dalje radi kao profesor na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, a trenutno obavlja veoma složenu dužnost ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. Magistrirao je 2004. godine, a doktorirao 2008. godine na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, gdje radi kao vanredni profesor, a kao gostujući profesor učestvuje u radu Ženevskog centra za sigurnosnu politiku Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini i NATO škole u Obermergenu. Do sada je objavio 5 knjiga i veliki broj stručnih radova u domaćim i inostranim stručnim časopisima i publikacijama iz oblasti sigurnosti, međunarodnih odnosa i liderstva. Dr. Selma Čiskotić, izvolite. Dame i gospodo, dragi saborci, iz više razloga mi je drago što učestvujem večeras u ovom događaju koji je vjerovatno po svojoj suštini i značaju izvan nekih kvantitativnih, numeričkih vrijednosti. I drago mi je što razgovaramo o ovoj temi na način, ovdje imate jednu ekipu od 5 ljudi koji predstavljaju ovu monografiju, a u publici vidi možda i moglo bi se napraviti još nekoliko garnitura koje bi na sličan način sa jednakim nivom kvaliteta mogla predstavljati ovu tematiku i govoriti ovo o čemu večeras razgovaramo. Razumijem i da je toplo i da je kraj dana i da već pa više od dobrih sat vremena, skoro sat i po, slušate vrlo zanimljiva, vrlo sadržajna izlaganja. Mislim da i pažnja popušta. Nastojaću da kažem nekoliko konstatacija u namjeri da se ne ponavljam u onome što je već rečeno, ali da kažem neke stvari koje smatram bitnim. Ovo što je moj saborac i brat Kenan kazao, mi se ne možemo odvojiti od svoje suštine i od svoje prošlosti, jer će naš odnos prema tome opredjeljivati našu budućnost. To kako se mi odnosimo prema našim prethodnicima, pogotovo onim najplemenitijim, najhrabrijim koji su dali svoje živote, dijelove tijela i svoje zdravlje za mir i slobodu koju danas uživamo, opredijelit će odnos naše djece i naših nasljednika prema nama. Prema tome, svojim odnosom prema prošlosti mi de facto definišemo i pišemo vlastitu budućnost i mi to ne smijemo gubiti iz vida. Mi smo jedan plemenit, dobar, hrabar, sposoban, iskompleksiran, nezreo narod. Sve to u jednom, imamo svega toga. Međutim, činjenica da smo došli u fazu da pišemo vlastitu historiju, a da nam je ne pišu drugi, i ova knjiga, ja ću možda na prvi pogled pretenciozno kazati, predstavlja jedan od najboljih pisanih sadržaja koji historizira prethodni rat. Ja sam učestvovao u izradi i drugih monografija naših korpusa u različitim ulogama, ali u svakom slučaju sazreli smo do nivoa da mi pišemo vlastitu historiju s tim što mi nastojimo da to radimo korektno, odgovorno i na bazi činjenica i istine, i da ne dozvoljavamo ponovo, kao mnogo puta ranije, da nam drugi pišu po svojoj mjeri i da nas predstavljaju onako kako su oni htjeli. A često se dešavalo da smo bili brisani iz svih statistika, pa iz statistika smrti. Su porazne, tužne činjenice koje, nadam se, nikad više nećemo dozvoliti. Ja se nadam da razumijem da nam je svima bila namijenjena Srebrenica. I nadam se da razumijemo da gdje god smo se organizovali i borili, da smo se tu odbranili. Negdje sa manje, negdje sa više gubitaka. Ali gdje god smo se branili, mi smo uspjeli da spriječimo namjere naših protivnika i naših osvajača. Ono što, pored toga, smatram jako važnim,
je činjenica da smo sazreli do mudrosti da razumijemo sad na jedan životan i vrlo praktičan način jednu staru mudrost našeg naroda koji je znao reći da onaj ko ne hrani svoju vojsku, hranit će tuđu. Mi sad ni po kakvu cijenu nismo spremni da se odreknemo vlastite vojske. I sazreli smo do jedne vrlo praktične mudrosti da razumijemo da bismo bili u stanju mira i da bismo živjeli u miru, mi moramo biti spremni za rat. Samo sa tom spremnošću da svakog trenutka prihvatimo izazov naših protivnika koji bi pokušali ratom da ponovo prekraju neke granice i rješavaju političke odnose na ovom prostoru, mi možemo garantovati mir na ovom prostoru. Ja vam mogu reći da smo prije pola godine imali nekih političkih, ideoloških, obavještajnih i drugih centara koji su razmatrali obnavljanje ratne opcije na ovom prostoru. Ali kad su vidjeli raspoloženje bosansko-hercegovačkog naroda, prije svega bošnjačkog, pa i zahvaljujući razvoju nekih drugih procesa, prije svega vrlo nepovoljnom razvoju ruske invazije u Ukrajini, odustali su od tih namjera. Ono što u svom ovom našem sazrijevanju, o čemu su i moji prethodnici govorili, naši protivnici su navikli da nametnu jednu svijest o tome da je država za koju se borimo i u kojoj živimo nekako uvijek bila tuđa, pogotovo u modernoj prošlosti. Sad smo sazreli do nivoa da razumijemo da smo prije tri decenije bili pripadnici jedne historijske generacije koja se prvi put borila za vlastitu državu u svim nominalnim i formalnim, a pogotovo suštinskim pretpostavkama borbe za tu državu. Kao neko ko je iz više aspekata analizirao prethodni rat, mogu vam reći da monografija koju večeras predstavljamo govori o jednom od najtežih, najdramatičnijih, najopasnijih, ali reći ću i najsvjetlijih perioda prošlosti Bosne i Hercegovine. Tu je nestanak Bosne i Hercegovine bio planiran, pripremljen, organizovan i išlo se sa njegovom realizacijom do mjere da mnogi centri moći u svijetu nisu mogli da razumiju šta se desilo pa ti planovi nisu realizirani. I ja ću vas podsjetiti, došlo je do promjena globalnih razmjera. Ja se zahvaljujem doktoru Ismiću Batonu na organizaciji ovakvih razgovora i promocija i promociji, prezentaciji mišljenja američkog ministra odbrane Williama Perrya, ali sjetite se da smo na početku rata imali premijera Ujedinjenog kraljevstva Johna Majora i predsjednika Francuske François Mitterranda koji su bili nosioci ideje nestanka Bosne i Hercegovine. U toku rata su se desili izbori i promjena u Francuskoj gdje je Mitterranda zamijenio Jacques Chirac, vrlo brzo nakon toga i u Ujedinjenom kraljevstvu gdje je Johna Majora zamijenio Tony Blair. Njih dvojica su u odnosu prema Bosni i Hercegovini imali potpuno drugačiji odnos u odnosu na svoje prethodnike Mitterranda i Chiraca. To je promjena globalnog nivoa. Ono što ovdje želim da istaknem i što smatram da ova monografija ilustrira pored ovih veoma važnih podataka o njenoj težini i broju stranica koje je moj kolega Šiljak iznio i hoću da zapamtite ili da uočite da se on preziva Šiljak, a ne Tupak, to je onako jedna važna činjenica vezana za njega. U jednom periodu smo ga poznavali kao neko koje uvijek morao biti na terenu jer najbolje poznaje teren, pa kad smo se, kako se sedmi korpus pomjerao po teritoriji, onda kad niko drugi nije spreman da ode u neizvjesnost mraka, nekih loših vremenskih uslova, onda se govorilo neki ide Remzi, on najbolje poznaje ljude,
pa čak kad se i taj argument crpi, onda je bilo neki Deremzi, on nekako najbolje poznaje situaciju, tako da se i ja pridružujem komplimentima. Ovo je jako važan doprinos. Ovo je jako važan doprinos našeg sazrijevanja. Ja sam to svjedočio, evo u slučaju pogotovo Remzije Šiljka, koji je u ratu bio moj blizak saradnik, pa i sazrijevanja doktora Kenana Dautovića. Svjedočio sam na mnogim pravcima i na mnogim nivoima, ali sam onda kroz njegovo sazrijevanje prepoznavao i vlastito sazrijevanje, sazrijevanje ljudi lijevo ispred i iza mene, odnosno sazrijevanje i rast čitave organizacije, odnosno čitavog naroda i čitave države. I to me nekako jako hrabrilo. Ja mislim da taj optimizam koji je pojačavač svakog uspjeha, našeg pojedinačnog, kolektivnog, timskog, nacionalnog, etničkog, državnog, moramo i dalje njegovati, moramo ga i dalje gajiti. Ova monografija jako zorno i vrlo kvalitetno govori o tome. Ona objašnjava ono što je naš prvi predsjednik i vrhovni komandant Ali Izetbegović vrlo lucidno nazvao čudom bosanskog otpora, što možda vrlo sažeto sublimira jedan odnos čitavog svijeta prema Bosni i Hercegovini. I ova monografija ilustrira sedmi korpus koji otjelovljuje sve pozitivne i plemenite vrijednosti Armije Republike Bosne i Hercegovine. Svi su naši korpusi imali važnu ulogu. Svi su naši korpusi dali doprinos i vrlo je teško mjeriti i na neki način komparirati ili rangirati doprinose različitih korpusa, ali je neupitno da je sedmi korpus bio jedan vrlo ofanzivan, disciplinovan, angažovan, veoma agilan i borbeni sastav koji je na vrlo konkretan način, ovo o čemu je Baton govorio, praktično najvidljivije otjelovio i simbolizirao transformaciju odnosa u našem ratu, gdje smo iz odbrambene prešli u oslobodilačku fazu. Sedmi korpus je od ljeta 1994. počeo oslobađati prostore na takozvanom Gornje Vrbaskom pravcu i na Vlašićkom pravcu i prvi put se dešavalo da smo iz akcije u akciju oslobađali prostor, a da protivnik nije uspjeo da vrati taj prostor. Oslobađanje Kupresa, oslobađanje Vlašića, oslobađanje Donjeg Vakufa, Jajca, Sanskog, Mosta, Ključa i tako dalje su logičan nastavak jednog transformacijskog procesa koji je sedmi korpus najočiglednije predvodio u okviru tadašnje Armije Republike Bosne i Hercegovine. U ovoj monografiji, u ovih 777 stranica ćete naći jedan dobro strukturiran historijski prikaz Bosne i Hercegovine kao države. Naćete jedan geopolitički, historijski i analitički osvrt na stanje koje je dovelo do raspada Jugoslavije i bit ćete na jedan kvalitetan vojno-politički studiozan način uvedeni u agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu od strane Savezne Republike Jugoslavije, od strane Republike Hrvatske, nastanak jedinica. I iz tih razloga, sa jako puno dokumenata, sa jako puno analiza, sa jako puno ilustrativnih fotografija koje od kojih svaka priča svoju priču, vi ćete moći da stvorite jednu predstavu o našoj snazi, o činjenici da smo iznenadili ne samo sve svoje protivnike i čitav svijet, mi smo na svojevrstan način iznenadili sami sebe. I nemojte da dozvolimo da se ponovo iznenađujemo i da ponovo podcjenjujemo sebe. Hajde da iskoristimo sve činjenice, svu ovu borbu koja i dalje traje.
ono što naši protivnici nisu uspjeli oružanom agresijom i upotrebom sile ostvariti u periodu od 92. do 95. pokušavaju ostvariti politikom u periodu nakon toga. Pritom se koriste jednom provjerenom mudrošću da se protiv protivnika, odnosno protiv branioca Bosne i Hercegovine, najbolje i najefikasnije bore branioci Bosne i Hercegovine. Pa je borba protiv Bošnjaka po pravilu najčešće svedena na međusobno sukobljavanje i zavađanje Bošnjaka. Moramo imati mudrosti da prepoznamo te paradigme. Ne znači da se mi ne trebamo baviti svim svojim nesporazumima, razmiricama i otvorenim pitanjima, ali moramo to raditi na jedan mudriji način, ne u funkciji naših protivnika, nego u funkciji vlastitog dobra naroda kome pripadamo, odnosno države u kojoj živimo. Slažem se da ne pokazujemo dovoljno zrelosti u čuvanju tradicije, bilo da se borimo za pravni status, za egzistencijalni status naših najboljih ili najugroženijih saboraca, i o tome moramo razmišljati kad čitamo ovakva dokumenta. Ja bih vam svima preporučio da iz više razloga imate ovu monografiju u svojim kućnim bibliotekama, zato što mislim da će to biti jedno vrlo isplativo štivo i da kroz razumijevanje njenih sadržaja razumijemo da će pozicija, snaga i status svakog od nas pojedinačno zavisiti od statusa naše države i naše zajednice uopšte, da moramo čuvati jedni druge da bismo čuvali vlastitu sigurnost. I uz zahvalnost za vašu cijenjenu pažnju želim da vas podsjetim na jednu mudrost, da moramo čuvati vlastite lavove da ne bismo dozvolili da nas pojedu protivnički psi. Hvala vam. Hvala. Ono što je važno, ja ću postaviti pitanje, znači prije pitanja da vam kažem da nastavljamo druženje sa našim gostima u kafe Slašarnoj Hadžimaća kući u muftijstvu, znači nastavljamo druženje, to je jedan. Pod broj dva, za 15 dana imamo također druženje, ovdje je tema ratni maglaj, ostavljeni maglaj, napušteni maglaj i uloga i maglajskih boraca i žepačkih i zeničkih boraca. Da idete, da ićemo na ekskurziju dole, a i da čujete ovdje na tribini koji je uloga i značaj Zenića na odbrani tog grada, kako, znači da nismo suludi izgubili naše najmilije i naše dijelove tijela, da vidite koliko je to njima značilo, dolaze nam gosti iz Maglaja. A moje pitanje večeras glasi, ko je imao priliku, jel tako, ja mislim da jeste svi imali priliku, predsjednik Izetbegović bi dolazio, jel tako, pratio je 7. korpus prilikom oslobađanja, kakve su njegove reakcije bile, šta je on govorio kad je u pitanju, kako vas je bodrio da nam to približite ono što mi nismo vidjeli? Znači, kako je bio odnos predsjednika našeg dragog Izetbegovića prema vama oficirima 7. korpusa i prema osvajanjima koja su to doba bila? Ja ću iznijeti dvije, tri kratke crtice kao neko koji je na početku rata iz više razloga bio kritičan prema politici i načinu na koji je predsjednik Izetbegović vodio predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine. Ja sam imao svoje viđenje situacije, međutim sjećam se kad je u novembru 93. došao u Bugojno. Onda sam ja referisao kao komandant operativne grupe o stanju na frontu, pa su onda i ratni načelnik okruga i načelnik policije i predsjednik stranke, odnosno opštine Bugojno, iznijeli svoja viđenja tadašnje situacije i perspektive koja je bila vrlo tmurna i čekala nas jedna teška i neizvjesna zima. Ali ono što me fasciniralo kad je nakon svega toga predsjednik Izetbegović trebao da se obrati, prvi jednu pauzu, imao sam dojam da razmišlja o tome šta reći. I onda nam je rekao, razlikujte se. Razlikujte se.
ne smijemo dozvoliti da ličimo na naše protivnike. Možda je još uvijek teško predvidjeti ko će pobijediti u ovom ratu. Po svemu onome vidim, moj je dojam da ćemo, ako Bog da, zahvaljujući našoj hrabrosti i pomoći stvoritelja, mi biti pobjednici. Ali ne smijemo dozvoliti da naši borci čine ono što su pripadnici jedinica naših protivnika činili prema našem narodu i našim zarobljenicima. Možda je teško, možda je previše da u ovom trenutku od vas tražim da vi postavljate moralne i vrijednosne standarde, ali neminovno mi ćemo pobijediti zato što se razlikujemo od naših protivnika i što nismo tako okrutni, bezobzirni i nasilni kao oni. U nekim novim posjetama znao je podsjećati nas i znao je kazati morate ličiti na narod kome pripadate. Morate ličiti na svoj narod, morate imati sve vrijedne, plemenite i pozitivne karakteristike svog naroda da biste mogli da očekujete dalju podršku, dodatno jačanje i jednu sposobnost da istrajemo. Bilo je tu puno različitih, vrlo pragmatičnih lekcija, ali se sjećam da je znao kazati, ako već treba da se poredite sa nekim od jedinica iz prošlosti, onda nastojite da ličite na partizane. Ako se sjetite perioda Drugog svjetskog rata, dođu četnici u neki prostor, narod bježi. Dođu ustaše, narod bježi. Dođu Nijemci ili Italijani, narod bježi. Dođu partizani, narod ne bježi. Nije on posebno glorificirao partizane, ali je nastojao da ima jedan objektivan historijski i politički i, kazao bih nadasve, ljudski odnos prema vrijednostima koje su bile neupitne i koje su opredijelile činjenicu. Zašto je komunistička partija Jugoslavije odlučila da svoj antifašistički rat na prostoru ne samo tadašnje Jugoslavije, nego čitavog juga Europe vodi na prostoru Bosne i Hercegovine? Nije to činjenica da je Bosna i Hercegovina imala planine i šume, imala je to i Slovenija, i Hrvatska, i Srbija, i Crna Gora, i Makedonija. Nego je odnos naroda Bosne i Hercegovine i plemenitost tog naroda, koji je imao jednu vrstu bosanske duhovnosti, ja bih kazao, iznad nivoa pojedinačnih etničkih, političkih, vjerskih i svih drugih identiteta. Ta bosanska duhovnost koja je posebna, koja na jedan poseban način oslikava i opojnost i oporost života Bosne i Hercegovine, sve ljepote, svo bogatstvo i svo prokletstvo života na ovom prostoru, je nešto što je magnetnom snagom privlačilo intelektualce, ljude sa idealima, ljude koji su bili spremni da ginu za vrijednosti za koje su živjeli, je nešto što je Alije Izetbegović znao prepoznati i artikulirati na jedan poseban način. I želim da zaključim ovo konstatacijom da sam, boraveći u Americi, a onda ga prateći na jednom velikom broju konferencija od Londona, Pariza, Bona, Berlina, u to vrijeme Beča, zaključio da su ga svuda u svijetu daleko više cijenili nego što smo ga mi cijenili u Bosni i Hercegovini. I to je jedna paradigma i sudbina i Bosni i Hercegovine kao države i naroda Bosne i Hercegovine. I ja zbog toga nastojim da artikuliram tu potrebu da cijenimo sami sebe barem onoliko koliko nas cijene naši protivnici. Tako, ja vam se zahvaljujem. Ko će kupiti knjigu promotivna cijena 50 maraka? Znači, tako je, tako je. Ovdje imamo generac da potpišu posvetu. Mi se vidimo, ako voda, za 15 dana. Nastavljamo druženje. Hvala vam što ste došli.